Ove godine navršava se 70. godišnica od početka ustanka protiv okupatora u drugom svetskom ratu, a odluka o njegovom podizanju donela je Komunistička partija Jugoslavije 4. jula 1941. godine polaganje venaca i cvećen na spomen obeležja palim borcima, Narodno oslobodilačkog rata 41. 45. i borcima odbranbenog rata 90. 99. godine, koji su svojim primjerima herojstva položili živote na oltar otačbine, danas je obeležen praznik Dan borca 4. jul. Petodnevni program obeležavanja ovog datuma počeo je danas svečanom sednicom Subnora, a u narodnih pet dana predviđeno je i održavanje turnira u Šahu i Pikadu, kao i akcija davanja krvi.